Izgradnja brane sa akumulacijom Marilje na profilu Svračkovo je od velike važnosti za budućnost generacija koje dolaze, izjavila je ministarka poljoprivrede. Ćuprijski poljoprivrednicima koji su pretrpeli štetu tokom prošlogodišnjih majskih poplava isporučeni najmoderniji plastenici. U uslovima ratarenja bez navodnjavanja vrlo je bitno primijeniti osnovna mineralna đubriva pre osnovne obrade zemljišta, navode stručnjaci. Ovo su bili odabrani naslovi sa kojima započinjemo prvo ovonedeljno izdanje Agrodana. U nastavku emisije slede opširni izveštaji o ovim i drugim poljoprivrednim temama. Dobrodošli! Kosun Seed vam predstavlja Vaše sunce u polju. Euclid, visokorodna sorta ozime pšenice sa produženim optimalnim rokom setve. Euclid seme ozime pšenice prilagođava se raznim tipovima zemljišta. Ekonomična setvena norma, intenzivno bokorenje, otporna na poleganje. Dobra otpornost na pepelnicu, rđu i fuzariozu klasa. Posejali ste kasnije? Nije problem. Euclid to može da iznese. Bez iznenađenja, jedina konstantna, Euclid, semenska pšenica. U šta si se zagledao, pero moj? Gledam ove lepotice, sve se primile, neverovatno, prelepe su. Znaš ti da sam ja jesenas podigao jabuku, višnju i vinograd? Da učinim dedi. Dedino, dedino. Slušaš dedu, a slušaš ti ženu, pero moj. Znaš kako, valja slušati dedu i nauku. Ako oni kažu tako, onda tako. Jeste. Evo ti ovo iza. Prošle godine sam prskao slavolom VVL, dok je cvalo i precvetavalo i dok je plod bio kao kliker. Ti meni veruješ da na jesen jedna jedina jabuka nije opala. A kako vidim, bit će ploda i ove godine. Oće, oće, malo nego šta će. Slavol VVL. Siguran rod i krupan plod. Agrounik. Ministarka poljoprivrede Snežana Bogosavljević-Bošković, koja je nedavno obišla gradilište brane i akumulacije Arilje profil Svračkovo, izrazila je zadovoljstvo dinamikom dosadašnjih radova i dodala da očekuje da će ona biti završena u nekoliko narednih godina. Izgradnja brane sa akumulacijom Arilje na profilu Svračkovo je od velike važnosti za budućnost generacija koje dolaze. Važno je završiti projekat što pre, jer bi se tim obezbedilo snabdevanje vodom oko 300.000 stanovnika u Čačku, Arilju, Požegi, Lučanima i Gornjem Milanovcu, kazala je ministarka nakon obilaska postrojenja za preradu vode javnog preduzeća RZV u Arilju. Govoreći o višenamenskoj akumulaciji, Bogosavljević-Bošković ocenila je da je projekat važan i zbog zaštite od poplava, izvodnje električne energije, ali i pitanje u poljoprivredi. Jako je važan projekat. Važno je završiti ga što pre, zato što je ovaj projekat važan za vodosnabdevanje građana pet opština. Oko 300.000 građana bi moglo da ima kvalitetnu, zdravu, pijaću vodu. Ovaj projekat je važan i iz razloga što se radi o jednoj višenamenskoj akumulaciji. Taj višenamenski karakter ogleda se u tome što će ova akumulacija značiti zaštitu od poplava. Mi smo nedavno imali velike katastrofalne poplave u Srbiji i znamo šta one sve mogu da učine i kakve štete da naprave i građanima, ali i materijalnim dobrima i infrastrukturi itd. Bogosavljević je dodala da je Ministarstvo poljoprivrede koje učestvuje u realizaciji ovog projekta do sada uložilo skoro milijardu dinara, kao i da je napravljena realna projekcija potrebnih sredstava u iznosu od 470 miliona dinara za radove u 2016. godini. Organizacija Ujedinjenih nacija za hranu i poljoprivredu FAO isporučila je pet plastenika ćuprijskim poljoprivrednicima koji su pretrpeli štetu tokom prošlogodišnjih majskih poplava. Reč je o najmodernijim plastenicima od pocinkovanih cevi sa duplom folijom koja ima UV zaštitu dimenzija 20x8 metara sa sistemom za navodnjavanje kap po kap.
Pojedinačna vrednost plastenika je oko 2000 evra. Kako je izjavila pomoćnica predsjednika opštine Ćuprija Jadranka Đorđević, plastenici imaju garanciju 3 godine. Jedno od gazdinstava koje se bavi povrtarskom proizvodnjom i koje je dobilo plastenik je domaćinstvo porodice Milojević iz Krušara kod Ćuprije. Kako Milojevići objašnjavaju, 2 od ukupno 3 plastenika koja su imali uništena su u prošlogodišnjim poplavama. Plastenik koji su dobili izuzetno je kvalitetan, a kako kažu sami, ne bi mogli da ga kupe. Jadranka Đorđević rekla je da se završio prvi krug pomoći poljoprivrednicima sa pravom na donaciju Evropske unije koja se sastoji od semenskog materijala i đubriva. Korisnici su mogli da izaberu jedan od paketa, a to je 250 kg pšenice, odnosno 200 kg ječme i 300 kg đubriva, dodala je Jadranka. U narednom periodu očekuje se raspodela košnica korisnicima koji su prijavili štetu u poplavama, kao i podela sadnica voća, šljiva, trešanja i višanja. Također, rekla je Đorđević, ćuprijski poljoprivrednici u decembru mogu da očekuju i raspodelu paketa stočne hrane. Kako se na većini srpskih oranica poljoprivredna proizvodnja odvija u uslovima suvog ratarenja, odnosno bez navodnjavanja, stručnjaci ističu značaj primjene osnovnih mineralnih đubriva i to neposredno pre osnovne obrade zemljišta za jare useve. Primjena osnovnih MPK mineralnih hraniva izuzetno je bitna u jesenjem periodu preosnovne obrade zemljišta ukoliko želimo da na našim obradivim površinama u narednoj proizvodnoj godini zaista ostvarimo vrhunske rezultate u procesu proizvodnje jarih biljnih vrsta. Dr. Duško Marinković, zamjenik rukovodioca agrotima kompanije Victoria Logistik, ističe da njihovom primjenom unosimo 3 najbitnija hranljiva elementa za naše gajne vrste – azot, fosfor i kalijum. Fosfor i kalijum kao hranljivi elementi izuzetno sporo kreću u našim zemljištima. Svega nekih 5 do maksimalno 10 cm na godišnjem nivou. Ukoliko primenimo MPK hranjiva u proleće, mi ćemo imati problem sa pristupačnosti ova dva hranljiva elementa od strane gajnih biljaka. Odnosno, oni neće biti na adekvatnoj dubini. Koren ratarskih biljnih vrsta vrlo brzo će proći kroz taj neki sloj od 10 do 15 cm na koje mi možemo maksimalno u proleće uneti fosfor i kalijum i samim tim mi nećemo imati puni efekat osnovnog đubrenja. Upravo je zato bitno da sve jare ratarske useve podjubrimo sada, pre osnovne obrade zemljišta. Principi rada preduzeća Agrostapar iz Stapara možda su najbolji primjer dobre prakse. Zbog strogih standarda kvaliteta proizvoda koje diktira domaće i strano tržište, posebna pažnja tokom proizvodnje posvećuje se upravo optimalnim rokovima u primjeni agrotehničkih mera. Da bi sve rizike sveli na minimum, krećemo od samog starta, odnosno krećemo od analize zemljišta koju radimo svake godine zbog standarda koje imamo, to su HACCP i Global Gap, koji nas obavezuju za to. Na osnovu analize koje dobijemo za kulture koje gajimo soju i krompir, rade se uzorkovanje, analize i izbor i primjena đubriva. Deo đubriva za jare kulture, konkretno soju, bacamo u jesen, pred osnovnu obradu koja je trenutno u toku. Ove godine smo išli 9, 15, 15, oko 350 kila. Od 300 do 350 kila zavisi od njive koja nam je analizom pokazala. Tako da i bacamo jedan deo uree zbog žetvenih ostataka koje kasnije ne mora se primenjuju u proleće. I biljne vrste kao što su soja i suncokret zahtevaju primjenu odgovarajućih količina MPK osnovnih mineralnih hraniva upravo sada u jesenjem periodu. Mnogi proizvođači žive u zabludi da mogu očekivati zaista vrhunske rezultate u procesu proizvodnje ove dve uljarice ukoliko ne izvrše primjenu i osnovnih mineralnih hraniva. Parcele na kojima nije potrebno primijeniti fosfor i kalijum nisu toliko zastupljene više u našoj zemlji. Da, ima ih, ali ne u tolikom broju i upravo zato je veliki rizik ukoliko nemamo analizu zemljišta izostaviti primjenu MPK mineralnih hraniva u proizvodnji soje i suncokreta.
Naš sagovornik je napomenuo da kako se na većini srpskih oranica poljoprivredna proizvodnja odvija u uslovima suvog ratarenja, odnosno bez navodnjavanja, suštinski je značaj primjene osnovnih mineralnih đubriva u stvaranju preduslova za maksimalne prinose. Drugi blok Agrodana donosi vam i ove teme. Od ukupno 216 zainteresovanih kandidata iz Vranja koji su konkurisali za sredstva iz gradskog budžeta, njih 187 steklo je pravo na podsticaje. Brzo rastuće drvo paulovnija je kineskog porekla, lako je za obradu i ima široku namjenu, naročito u industriji. U budžetu grada Vranja za razvoj poljoprivrede ove godine izdvojeno je 28 miliona 500.000 dinara od ukupno 216 zainteresovanih kandidata koji su konkurisali za sredstva iz gradskog budžeta, njih 187, steklo je uslov da ostvari pravo na podsticajna sredstva, izjavila je članica gradskog veća Zorica Popović-Cvetković. Kako je Popović-Cvetković kazala, samo za podsticajna sredstva u poljoprivredi putem konkursa biće utrošeno oko 16 miliona 500.000 dinara. Vranje odlično prepoznaje ulogu poljoprivrednih proizvođača u društvu, podržava porodična poljoprivredna gazdinstva i u okviru mogućnosti pomaže poljoprivrednim proizvođačima da prošire i ojačaju svoje gazdinstva. Sva registrovana poljoprivredna gazdinstva mogu da se jave i ostvare pravo na podsticaje, odnosno na povraćaj finansijskih sredstava uloženih u investicije u poljoprivredi, tvrdi Popović. Pored finansijske podrške, grad organizuje i podršku poljoprivrednim proizvođačima, organizovanje poseta poljoprivrednim sajmovima i sajmovima pčelarstva koji imaju višestruki značaj. Mnogi stručnjaci svrstavaju paulovniju u najbrže rastuće drvo na svetu, koje za 2 do 3 godine može da dostigne visinu od 10 do 12 metara. Drvo je kineskog porekla, lako je za obradu i ima široku namjenu, naročito u industriji. Uzoran poljoprivrednik iz sela Jasenje, Dragan Perić, odlučio je da pored ratarske i stočarske proizvodnje proširi svoju delatnost, pa je tako prošle godine na svom imanju u ravnici reke Morave zasadio mlade sadnice paulovnije. Naš domaćin je ovo drvo zasadio na površini od 2 hektara i nada se uspješnom rastu i seči već za godinu dve. Kinesko drvo, namenjeno za tehničku građu, za raznorazne vrste nameštaja, enterijera i tako dalje, odlikuje se veoma lakom specifičnom težinom svoje mase, negde oko 300-400 kg, meri kubik tog drveta prilikom sečenja. Za mjesec dana ispusti svu vlagu, a veoma teško prima vlagu iz atmosferske prilike i uslova i tako dalje, i koriste za ekskluzivne obrade. Znači, tipa enterijeri u automobilima, u avioindustriji, u brodovima, gliserima i tako dalje i tako dalje. Paulovnija se može gajiti radi dobijanja drvne građe i tada je jednoj biljci potrebno 16 kvadrata, odnosno obavlja se sadnja sa razmakom 4 puta 4 metra. Seče se nakon 7 do 8 godina. Pored toga što spada u brzo rastuće drvo, paulovnija traži neznatna ulaganja dok je isplativost velika. Sadi se 625 biljaka po hektaru, otprilike, na rastojanju 4x4. Ja sam sadio na 4x3,4, malo gušće, da bih imao više vremena dok se to masoji. Ima malo ulaganja na njemu, znači po hektaru je 5000 eura ulaganje za 2 godine dok se ono formira. Nakon toga možete njivu da ogradite i da bilo koju vrstu životinja pustite u njivi, tipa svinje, koze, ovce, krave, nebitno je. I nemate problema do prve seče. Nakon prve seče, ponovo se ona regeneriše, obnavlja i skoro ovog sistema počinju ponovo mladi izdanci i tako ima nekoliko života. Za svojih 1300 sadnica Dragan spada u ozbiljnije proizvođače paulovnije u ovom kraju. S obzirom na to da je ova biljka kraljica profita među drvećem, treba slediti njegov primjer. Ukoliko se odlučite za sadnju paulovnije, pored izuzetne zarade, imat ćete i pravu vazdušnu banju na svojoj plantaži. Pri podizanju zasada voća, značajan udeo novčanih sredstava odlazi na nabavku sadnog materijala. Zasadi voća su dugoročne investicije, pa se greške učinjene u startu teško mogu popraviti, naročito ako je zasad podignut neadekvatnim sadnim materijalom.
Prema rečima stručnjaka, nabavci voćnih sadnica treba ozbiljno pristupiti. U našoj zemlji postoji široka ponuda sadnog materijala od velikog broja proizvođača, pa u pogledu kvaliteta vlada prilična raznolikost. U zavisnosti od uslova gajenja i projektovane tehnologije uzgoja, biraju se odgovarajuće sadnice i taj izbor treba prepustiti stručnim licima. Na našem tržištu mogu se naći sadnice domaćih proizvođača i iz uvoza. Pre kupovine sadnog materijala neophodno je obaviti detaljnu kontrolu stanja korenovog sistema i pupoljaka. Koren sadnice mora biti razvijen, svež, svetle boje sa pravilno raspoređenim žilama. Pupoljci ne smeju biti oštećeni, a naročito ne oni u zoni formiranja buduće krune. Posebnu kategoriju sadnica čine knip sadnice koje su obično sa dvogodišnjim nadzemnim delom. Na takvim sadnicama uobičajeno je postojanje od 5 do 7, 10 pa i više dobro razvijenih prevremenih grana sa rodnim potencijalom koji u godini sadnje može obezbediti solidan rod. Da bi ovakav sadni materijal opravdao svoju visoku cenu i ispoljio svoje prednosti, neophodno je biljkama u prvom redu obezbediti optimalnu ishranu i navodnjavanje, ali i posjedovati adekvatno stručno znanje, potrebno za pravilno izvođenje pomotehničkih operacija. Informacijama o vremenskim prilikama završavamo današnje izdanje emisije. Sponzor vremenske prognoze je Ozimi Triticale Amarillo 105, najprodavanija sorta na Balkanu. U Srbiji danas se pre podne i sredinom dana oblačno i uglavnom suvo, posle podne razvedravanje pa će do kraja dana biti pretežno sunčano. Duva slab do umeren zapadni i severozapadni vetar. Očekuje se i relativno toplo vreme za ovo doba godine. Minimalna temperatura od 8 do 12, maksimalna od 14 do 20 stepeni. Očekuje se povoljna biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih. Ipak, izvestan oprez savjetuje se srčanim bolesnicima. Od meteoropatskih reakcija mogući su problemi sa snom i glavobolja. Narednih dana tokom jutra ponegde će biti kratkotrajne magle, dok se tokom dana očekuje sunčano i dalje relativno toplo vreme za ovo doba godine. Maksimalna temperatura i do 22 stepena. U sredu se očekuje prolazno umereno na oblačenje. U petak novo na oblačenje, krajem dana i tokom noći na severu sa kišom. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Agrodan. Zahvaljujemo vam što ste nas gledali. Prijatno.